Poštovani gledalci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova za subotu 12. februar. Od ponoći cena evrodizela niža je za otprilike 5 dinara, a benzina za oko 3 dinara. To je jedna od nekoliko odluka o ograničenju cena koje je donela vlada. Pomoćnik ministra trgovine Jasmin Hodžić kaže za RTS da su bili primorani da reaguju zbog nekontrolisanog rasta cena, ali da te mere moraju biti ciljane i vremenski ograničene. Očekujemo da će i ova uredba o ograničenju cene određenih naftnih derivata ispuniti projektovani cilj bez destabilizacije tržišta energetike, poručuje Hodžić. Epidemijska slika u Srbiji i dalje je ozbiljna. Blago je smanjen broj zaraženih i redovi ispred COVID ambulanti su nešto manji, ali i dalje raste broj preminulih od posljedica zaraze. Raste i broj pacijenata u bolnicama i na respiratoru. Lekari upozoravaju da pandemija nije gotova. Omikron soj trenutno je dominantan, zarazniji je od prethodnih i deca lakše oboljevaju od te varijante koronavirusa nego od ranijih, rekla je pedijatar pulmolog Univerzitetske dečje klinike u Beogradu Nevena Jovičić. U utorak i sredu 15. i 16. februara 2022. godine praznuje se državni praznik Republike Srbije, Dan državnosti Srbije i verski praznik Sretenje. U Staroj i Novoj Pazovi sa apotekama dežuraće služba opšte medicine u istom radnom vremenu od 8 do 14 časova, dok u Starim Banovcima dežurna služba opšte medicine će raditi od 8 do 14. Prazničnim danima dežura pedijatrija u Staroj Pazovi od 8 do 14 časova. Covid ambulanta će raditi od 7 do 17 časova oba dana. Služba hitne pomoći dežurna će biti od 00 do 24 časa, dijaliza po ustaljenom rasporedu. A učenici u Srbiji će od ponedjeljka biti na produženom raspustu koji će zbog epidemijske situacije potrajati dva dana duže, do 21. februara. Vrtići također neće raditi 15. i 16. februara kao ni Narodna biblioteka Dositej Obradović. Ni ekspoziture banaka u Staropazovačkoj opštini neće raditi sa klijentima u utorak i sredu. Saobraćajno preduzeće Lasta Srem će putnike za Sretenje 15. i 16. februara prevoziti po nedeljnom redu vožnje. Prva rata naknade za odvodnjavanje za fizička lica dospeva 15. februara tekuće godine, obaveštavaju iz javnog vodoprivrednog preduzeća Vode Vojvodine. Obveznici su u rešenjima za prošlu godinu obavešteni da su do dobijanja rešenja za tekuću godinu obavezni da plaćaju akontacije u visini kvartalne obaveze 1/4 prošlogodišnjeg rešenja. Obveznici koji su ostavili svoje podatke dobili su i SMS poruku kao podsjetnik da prva rata, odnosno akontacija, dospeva 15. februara. Osnovne informacije o plaćanju naknade za odvodnjavanje za fizička lica obveznici mogu dobiti pozivanjem broja 0800212121 u vremenu od 9 do 14 časova. Pozivi su besplatni i vremenski ograničeni. Povodom Međunarodnog dana darivanja knjiga 14. februara Narodna biblioteka Dositej Obradović poziva sve zainteresovane sugrađane da se uključe u akciju prikupljanja dečjih knjiga za vrtiće Staropazovačke opštine. Knjige ne moraju biti nove, bitno je samo da su očuvane i da se mogu koristiti. Možete ih doneti u biblioteku u Staroj Pazovi i u sve njene ogranke 14., 17. i 18. februara. Međunarodni dan darivanja knjiga ustanovljen je 2012. godine i od tada se obeležava svakog 14. februara sa ciljem promovisanja knjige i čitanja prvenstveno kod dece. Vernici i Srpska pravoslavna crkva obeležavaju praznik Sveta tri jerarha kao uspomenu na Vasilija Velikog, Grigorija Bogoslova i Jovana Zlatoustog. Prema verovanju štite ljude i životinje od mrazeva i zlih vetrova. Današnji dan treba proslaviti u veselju, miru i slozi. U galeriji Mira Brtka Centra za kulturu Stara Pazova u ponedjeljak 14. februara biće otvorena izložba slika i skulptura Zlatenka Zlaje Kuzminca. Svečano otvaranje izložbe pod nazivom Kocka je bačena je u 19 časova.
trenutno su smanjene zalihe nulta i A krvne grupe. Iz Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine i lokalnog Crvenog krsta mole sve davaoce da ne odlažu davanje krvi kako bi operativni program funkcionisao bez odlaganja. Redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi u Staropazovačkoj opštini biće u nedelju 13. februara, najpre u Golubincima u osnovnoj školi od 8 do 10.30, a zatim i u mesnoj zajednici u Vojki od 11.30 do 14 časova. U 23. kolu Košarkaške lige Srbije košarkaši Dunava i Starih Banovaca odmerit će snagu na svom parketu sa ekipom Novog Pazara. Dunav se nakon 18 utakmica nalazi na 12. mestu tabele, dok je Novi Pazar sa jednom utakmicom više na 9. mestu. Utakmica se igra u nedelju od 18 časova u Hali Park u Staroj Pazovi. U nedelju na severu i zapadu Srbije pretežno sunčano, u ostalim krajevima umereno do potpuno oblačno, ponegde s kišom, na planinama sa snegom. Naredne sedmice ponovo toplije uz intenzivno topljenje snega na planinama. U ponedeljak se kratkotrajna kiša ili lokalni pljuskovi očekuju najpre na jugu Srbije, a posle podne uveče i noću i u Vojvodini. U ostalim krajevima zadržat će se suvo sa sunčanim intervalima. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.